Brazilski legendarni futboler Ronaldinho prošao je kroz pravi životni pakao. Bankrotirao je, zatim se našao u zatvoru gdje je proveo nekoliko mjeseci zbog lažiranja pasoša u Paragvaju. Na sve to preminula mu je majka od posljedica koronavirusa. Ali utisak je da je ponovo stao na noge. Ponovo je na njegovom licu karakterističan i prepoznatljiv osmijeh koji ga je krasio tokom čitave karijere. A ponovo na računima ima i milione, što je sigurno dodatni razlog za zadovoljstvo. Međutim, prema što pređemo u sam video, ako želite još ovakvih klipova, podržite ovaj video, ostavite like, pretplatite se na kanal i da, kad uradite ta dva, možemo da krenemo sa videom. Kingrso stigao i u Srbiju rešen da promijeni pravila igre. To su spektakularni slotovi, adrenalin sportskog klađenja i mnogo zabave. Isplate su munjevito brze, bez čekanja, bez komplikacija. I ono što najbitnije sada, trenutno je aktivna promocija, 100% depozita na prvu uplatu za sve novi igrače plus 50 free spinova. Mislim da je sjajna promocija, tako da ako želite i zainteresovani ste da ukušate svoju sreću negde, imate link naravno u opisu videa i obavezno kliknite i pogledajte, probajte da dobijete nešto više, da se malo zabavite. Ronaldinhovi problemi počeli su nakon što je priveden na aerodromu u Asuncionu zbog lažnog pasoša. Prebačen je u zatvor gdje je bio sa najgorim kriminalcima, sa kojima je čak igrao i fudbal. Nije imao ni dinara u džepu, pa je punih 5 mjeseci morao da ostane lišen slobode u Paragvaju. Zbog kockarskih dugova i rasipničkog načina života na računu je imao svega 5 dolara, proglašen je krivim i čamio je u zatvoru u Paragvaju. Ali, nakon što su on i njegov brat pušteni iz Paragvaja, Ronaldinho je uspeo da stane na noge. Iskoristio je svoje ime za marketinške aktivnosti, koje su mu ponovo donele veliki novac. Počeo je da snima reklame i spotove. Snimio je muzički spot, pokrenuo je proizvodnju alkoholnih pića, a bio je i u spotu sa manekenima. Postao je i zaštitno lice jedne kladioničarske kuće, sa kojom je potpisao višegodišnji ugovor o saradnji. Također, postao je zaštitno lice i najpopularnijih video igrice za fudbal, FIFA i PES-a. Sve ovo je bogato naplatio, a brazilski mediji procenjuju da je trenutno težak oko 3 miliona evra. Za neko ko je bio u zatvoru sa najgorim kriminalcima Južne Amerike, bez novca na računu, uopšte nije loša cifra, koja samo može da nastavi da raste ukoliko iskoristi potencijal svog imena. Ostaje pitanje da li će ga zatvori pakao kroz koji je prošao opametiti da sebi više nikada ne dozvoli ovako nešto, ili će ponovo nastaviti sa rasipanjem novca na žurke, bez kojih očigledno ne može da živi i kojima se ponovo vratio čim je stekao milione na računu. Nakon prevremenog odlaska iz Milana 2011. godine, kada je imao 30 godina, on je zasenio Neymara u njegovom dvorištu. Osvojio je istorijski klub Libertadores, pojavio se u arapskom reality programu i reklami za jedan ruski supermarket. Tu je čak i hollywoodski film sa Jean-Claude Van Damme. U januaru 2011. godine, kada je Ronaldinho rotirao svoje crveno-crne klubske boje za 90 stepeni prelaskom iz Milana u Flamengo, njegov italijanski trener Maximiliano Allegri je takvu odluku nazvao životnim izborom. Drugim rečima, radilo se o nefudbalskim razlozima. Baš kao što je to bio slučaj kod njegovog dvogodišnjeg boravka u Paris Saint-Germainu, gdje je učešće na žurkama primoralo jednostavno da se raziđe sa klubom. Sportski novinar Viktor Martins je pratio Ronaldinha sve vrijeme dok je bio u Belo Horizonteu za Listo Tempo. On kaže da su vikendi i dalje uključivali kasna noćna roštiljanja, muziku, pivo i tekilu, ali i da se mentalitet igrača promijenio. Postojala su dva glavna razloga zbog kojih je ponovo pronašao svoju staru formu u Atletiku. Flamengo je napustio uvređen i htio da se dokaže da problem nije bio u njemu, već u njima. A kad je otkriveno da njegova majka ima rak, navijači Atletika su napravili transparente u njenu čast i to ga je dovelo do suza. Zone koji su pratili njegovu fudbalsku karijeru, Ronaldinho postepeni pad sa pijadastala do zatvora bio težak za gledanje. Međutim, danas je totalno drugačija priča. Kao što sam rekao, snima reklame za razne sponzore, zarađuje ogroman novac, sin mu se izborio za ugovor u Barceloni i sve ide kako treba. Međutim, kada je u pitanju fudbal, koliko je tu Ronaldinho dobar i dalje dobar u svojoj 43. godini i da li se tu nešto promijenilo ili i dalje ima magiju u nogama? I da, i dalje ima magiju u nogama. A to je jednostavno odgovor na to pitanje, što je sasvim očekivano na kraju. Igrao je na dosta prijateljskih i humanitarnim mečevima. U prijateljskom meču protiv Zambije, Ronaldinho je predstavljao Barcelonu. Iako je izgubio meč sa 3-0, Ronaldinho je pokazao šta zna i kakav i dalje ima dribling sa par kilograma viška. Kada je Barcelona posetila Izrael, Ronaldinho je pokazao da i dalje ima odličnu viziju na terenu. Pas,
pa je tako podelio par asistencija, pokazao da i dalje ima ubitačan slobodan udarac i doneo je na kraju pobedu svom timu. Protiv Maccabi Haife bacio je sjajan elastiko, proslavio je golove na svoj način, a pokazao kakav je showman i van terena, gdje je fintirao momka koji je upao da se slika sa njim na terenu. Kada je organizovan turnir Pikea, Ronaldinho je bio pozvan, gdje je Dinho pokazao svoju klasu, gdje je 2 miliona ljudi to gledalo uživo. Organizovao je nakon toga humanitarni turnir u Majamiju, gdje je bilo mnogo fudbalskih zvezda. Dinho je odmah bacio sjajnu asistenciju za Vinja na samom početku meča, gdje se šalio na terenu i uživao. Mogao je da postigne par golova, međutim nije. I kao što ste mogli da vidite, iako je nabacio par kilograma viška, Dinho je i dalje onaj stari Dinho. U prekratkoj fudbalskoj karijeri, po mnogima najvećeg majstora koji je jednostavno igrao loptu u ovom veku, Ronaldinho, sve je bilo podređeno upravo spektaklu. Brazilac je svoj svaki genijalni potez pravio isključivo za dušu navijača. Svi su to osjećali i zbog toga su ga voljeli, bez obzira na to koje su navijačke pripadnosti. Svi su se jednostavno divili tom vanvremenskom umeću. Tom osmehu posle svakog poteza, gola, promašaja, driblinga, sve je jednostavno radio i zabave. Ili je bar delovalo da se stalno zabavlja, a to je za mnoge igrače, pa i one koji su bili među najboljima u istoriji ove igre, bio najteži deo posla. Hvala svima na gledanju, a mi se vidimo veoma brzo. Pozdrav!